sledeći rad takođe da kažem istih autora jeste priprema vojnih vozača kao elementu uređenja bezbednosti saobraćaja. Malo pre smo videli kolega Petrović je iznao da negde 57% od svih faktora, da kažem, najveću odgovornost nosi čovek kao faktor. Samim tim, u Ministarstvu odbrane na prvom mestu je naravno čovek i tome se posvećuje veoma velika pažnja. Priprema vozača vojnih vozila može se posmatrati kao priprema neposredno pred neki zadatak, gde se precizno definišu određeni, da kažem, elementi zadatka, gde se definiše određena trasa, ruta i tako dalje. Takođe, tu podrazumevamo i pripremu vozila i tako dalje. U ovom radu je istaknut model, odnosno algoritam modela, pri čemu je ovde priprema pod pripremom vozača podrazumevana sva priprema, odnosno formiranje vozača vojnih vozila od ulaska u sistem, odnosno u službu, pa sve do ulaska u vojno vozilo. Nakon toga, izvršena je nakon analize bezbednosti vojnih učesnika u saobraćaju sa osvrtom na vozače vojnih vozila, izvršena je mala SWOT analiza, na osnovu čega je definisana strategija za unapređenje stanja. Nakon analize, da kažem, bezbednosti vojnih učesnika, utvrdili smo da je broj pređenih kilometara po saobraćajnoj nezgodi u procenjenoj odgovornosti vozača vojnih vozila u porastu do 2014. godine, da bi sa malim izuzetkom, da kažem, u 2015. godini. Takođe, izvršena je analiza starosne strukture vozača vojnih vozila, gde je utvrđeno da vozači vojnih vozila starosne dobi od 31. do 40. godine predstavljaju tu, da kažem, grupu vozača za koje je procenjena odgovornost u svim saobraćajnim nezgodama koje su u vezi sa službom. Detaljnom analizom utvrđeno je da su to vozači starosne dobi 31-32 godine. Takođe, izvršena je analiza grešaka koje su činili i utvrđeno da u 30% ovih nezgoda upravo vozači čine greške, odnosno koje su u vezi sa neprilagođenom brzinom, odnosno procenjom okolnosti nepoštovanja propisa. S tim u vezi preduzete su mere i radi se na tome da u toj pripremi vozača, znači počeši, da kažem, od ulaza pa do kraja, odnosno do formiranja, da kažem, vozača, preduzime se određene mere koje bi unapredile upravo, da kažem, ove probleme. U radu možete videti, ja se ne bih zadržavao na model, algoritam modela priprema vozača, ali u suštini on predstavlja, da kažem, jedan tradicionalno razvijan i, da kažem, praćenje trendova u društvu, ali i među stranim oružanim snagama iskustva i implementaciju iskustava u samoj obuci, ali i neposrednoj pripremi vozača za realizaciju zadatka. Kao što sam malo pre pomenuo, nakon analize izvršena je mala SWOT analiza gde su određene, odnosno navedene određene jačine i slabosti, da kažem, unutrašnjeg sistema i mogućnosti pretnje koje dolaze iz okruženja. Nakon ove SWOT analize utvrđeno je da postoje određene unutrašnje slabosti modela, ali da postoje dobre mogućnosti sa stanovišta spoljnih faktora. Samim tim definisana je mini-maxi strategija gde bi se minimizirale, da kažem, unutrašnje slabosti, odnosno poboljšane mogućnosti koje dolaze iz okruženja. Samim tim definisane su i mere, odnosno definisan je predlog mera, koji se odnosi najpre na standardne procedure primjene vozača, zatim na intenzivniju primjenu međunarodnih i civilnog iskustava koje proističu iz međunarodne vojne saradnje, ali i intenziviranje civilno-vojne saradnje u oblasti obuke vozača, mislim na instruktore, predavače itd. Zatim intenziviranje rada psihologa sa vozačima i na kraju, naravno, jeste na kraju, ali je veoma bitno, praćenje propisa, odnosno upoznavanje vozača sa
propisima, izmenama propisa, stalnim informisanjem, stalne obuke koje se tiču odredbi zakona i ostalih podzakonskih akata. I za zaključak, i u narednom periodu, naravno, Ministarstvo odbrane će posvetiti punu pažnju vozačima i na sledećoj sednici saveta, inače kao jedna od tačaka, jeste definisana analiza obuke vozača i vozila, odnosno i kandidata, gde bismo pomenuli, odnosno videli koji su problemi koje imamo sa instruktorima i trenovačima, odnosno koji su problemi instruktora i trenovača u toj obuci. Naravno, kao i u svakom sistemu, i ovdje postoji mogućnost za unapređenje postojećeg modela uz intenzivnije angažovanje svih naših, da kažem, lica, starešina na svim nivoima. Nadam se za pažnju.